Prva deonica Moravskog koridora od Pojata do Kruševca trebalo bi da bude završena do septembra 2022. godine, a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je tokom obilaska radova na mostu na Južnoj Moravi izrazio nadu da će izvođači radova uspjeti da skrate najavljene rokove, te da će već početkom sljedeće godine biti završen prvi deo novog autoputa. Radovi se odvijaju po dobroj dinamici, kazao je ovom prilikom Aleksandar Antić, direktor Koridora Srbije, i dodao da su u proteklih nekoliko mjeseci smanjena kašnjenja na projektu. Sredinom novembra smo imali radove samo na jednoj tački, na mostu preko pruge Beograd-Niš, a danas radimo na 18 tačaka, samo na sektoru 1 je dokaz da su radovi intenzivirani i da su sada u nekoj dobroj dinamici. Na deonici od Pojata do Kruševca bit će 10 mostova i 4 petlje. Paralelno se radi i na regulaciji reke, a eksproprijacija zemljišta je gotovo 100% regulisana. Mi ćemo samo u vodotokove, u regulisanje vodotokova, da se nikada više ljudi ne bi suočavali sa tim poplavama na trasi ovog autoputa koji iznosi gotovo 113 km, 112, 73 km, dakle, platiti 200 miliona evra. 200 miliona evra država Srbije će da plati samo za uređenje vodotokova. Mi smo do sada investirali u avanse i u manji deo situacija koje se ovdje rade na ovom autoputu 210 miliona evra srpskih para iz budžeta. Dakle, srpskih para iz budžeta. I sada budem iskren, bez britanskih para, bez njihovih sa 470, 480 miliona, teško da bismo mogli da nastavimo i da ubrzamo ovako. Ali mi smo do sada platili 210 miliona samo iz svog budžeta. Moravski koridor trebalo bi za 4 godine da poveže Čačak i Pojate, odnosno koridore 10 i 11 u dužini od 112 km, ali i sve telekomunikacione uređaje duž autoputa. I ništa kao ovaj koridor koji kad se završi će biti najmoderniji autoput u Srbiji, neće omogućiti rast standarda u celom ovom sektoru. Omogućit će razvoj tih malih kompanija, omogućit će veće plate ljudima, omogućit će dolazak novih fabrika i zaista kao čovjek koji dolazi iz realnog sektora moram da se zahvalim predsjedniče što ste dali inicijativu, ubrzali, pokrenuli ovaj autoput, jer možda i brzo zaboravljamo, ali ako se setimo pre 5 ili 10 godina, ovaj autoput nije bio ni na mapi. Obilasku su prisustvovali i ambasador Sjedinjenih Američkih Država Anthony Godfrey i ambasadorka Velike Britanije Sean McLeod. Privreda Srbije je bila jaka na početku pandemije, a bit će jaka i posljednje, zahvaljujući mudrim investicijama u njenu budućnost. U autoputeve koji podstiču trgovinu i menjaju Srbiju na bolje. Oni će pomoći Srbiji da ostane bitan faktor na Balkanu i u Evropi. Drago mi je da možemo da pomognemo Velike Britanije i Srbije. Mi radimo se zajedno i sa ciljem da imaćemo jače trgovinske i ekonomske veze. Moravski koridor, koji će biti prvi digitalni autoput, povezaće 3 okruga, Rasinski, Raški i Moravički, sa koridorima 10 i 11. Čine ga 3 deonice, Pojate-Kruševac u dužini od 27,83 km, Kruševac-Adrani dužine 53,88 i Adrani-Mrčajevci-Preljina dužine 30,66 km. Radove izvodi tursko-američki konzorcijum Bechtel Enka, s kojim je potpisan ugovor za izgradnju ovog autoputa vredan 745 miliona evra.